Rekonstrukcija dva mosta koja su u selu Rečice oštetile bujične vode pre nešto više od 2 godine završena je postavljanjem završnog sloja asfalta, dok je na drugom kraju sela zaseok Đokići dobio asfaltni put. Naime, odavno planirana sanacija i asfaltiranje puta u zaseoku Đokići je ovih dana realizovana, a prilikom obilaska radova predsjednika opštine sa saradnicima, prvi čovjek Požeške opštine je izrazio zadovoljstvo završenim, ali je najavio još neke infrastrukturne radove već narednih dana. Više puta sam rekao da će rad lokalne samouprave biti baziran najviše na asfaltiranju kako gradskog, tako i seoskog područja. Trenutno se nalazimo u selu Rečice, gdje se vrši asfaltiranje, završava asfaltiranje putnog pravca. Celokupne radove finansira lokalna samouprava. Ovo nije jedino gradilište i narednih dana će se raditi? Nije jedino gradilište, mi smo počeli pre 10 dana, odrađena je ulica Vaska Pope, takozvano šofer naselje. Posle Rečica očekujem radove u Lopašu i nekoliko gradskih ulica. Sva ta dešavanje finansira lokalna samouprava. Meštani ovog dela Rečica su prezadovoljni što su dočekali asfalt i pred njihovim kućama, a radi se o putu dužine 1 km, dok će deonica, koja će biti narednih dana asfaltirana u Lopašu, biti dužine 600 metara, što zajedno predstavlja investiciju od gotovo 7 miliona dinara, obezbeđenih isključivo iz budžeta opštine Požega.